الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripada samo Allahu dželle vala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu dželle vala dolikuje, neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. A zatim, draga moja braćo, sve one koje čeka smrt. Svi oni čija će postelja biti kabur. Svi oni čiji će prijatelji biti crvi. Munkir i nekir, sabesjednici. Kijamet, dan koji će se iščekivati. A zatim nakon toga džennet ili džehennem, mjesto vječnog boravišta. Svi koji iščekuju ovo, a svi smo takvi, bez izuzetka, trebali bismo mnogo razmišljati o smrti. Trebali bismo mnogo je spominjati. Trebali bismo mnogo voditi brigu o smrti i našoj završnici. Ne bismo trebali iščekivati ništa drugo. Naprotiv, trebali bismo već sebe ubrajati u mrtve. Sebe smatrati od mrtvih koji samo čekaju kada će se ukopati. Neka je slavljen Allah dželle vala onaj koji jedini se izdvojio sa vječnošću. Jedini je on živ. Jedino će ostati. Nije postao, niti će ga nestati. A svima nama, svojim stvorenjima propisao je prolaznost. I mi bismo trebali voditi računa o ovim trenucima. Jer to su, braćo, trenuci koje će sve jedan od nas doživjeti, sve jedan od nas okusiti i ti trenuci nikada više neće doći, neće se ponoviti. Za te trenutke trebamo se pripremati jer nema popravnog. Te trenutke ćemo jedan put doživjeti i nema više popravnog da se popravimo pa da doživimo te trenutke ljepši. Zato trebali bismo se još dok smo sada u zdravlju, u rahatluku obračunavati, preispitivati svoje duše. Šta bismo željeli, kakvu završnicu da imamo i koliko doista posežemo za sebebima, razlozima da doživimo takvu lijepu završnicu. Trebali bismo ispitivati i obračunavati svoje duše. Naši prethodnici mnogo su vodili računa o ovome i mnogo su posticali svoje duše na smrt. Obračunavali se. Poznate su vam dobro riječi Omera radijallahu ta'ala kada je rekao hasibu qablen tu hasebu, obračunavajte se prije nego li vam bude obračunavano. Vazinu a'malekum qabla an tuzan, i vagajte svoja djela koja činite dobra i loša prije nego li vam budu vagana. Pripremajte se za izlaganje pred Allahom. Za dan kada ćete izaći pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim bi učio ajeti sura Al-Haqqa يَوْمَ إِذِنْ تُعْرَدُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَ. Toga dana ćete biti izloženi, ništa od vas neće biti skriveno. Ništa vama, niti od vas ono što ste činili. Dobro, zlo, bit će, dakle, sve pokazano i dostavljeno. Također bi govorio Omer radijallahu ta'ala, smirenost, polaganost, dakle nežurenje, pohvalno je u svim stvarima, osim u pripremanju za ahiret. U pripremanju za ahiret nema polako. Nema da čovjek bude smiren, da ne žuri, već u pripremanju za ahiret trebamo biti prvi i uvijek prvi. Takmičiti se u toj pripremi. Kada vidimo i čujemo, poslušamo kakve su riječi govorili na samrti, naši ispravni prethodnici, kako su doživljavali smrt, za čim su žalili, jesu li se bojali smrti zbog toga što je smrt teška, jesu li žalili što umiru za dunjalukom kojeg ostavljaju, nikako. Muaz ibn Džebel, radijallahu ta'ala, dobro vam poznat. Po čemu je poznat Muaz ibn Džebel?
najveći poznavalac halala i harama u ummetu Muhammeda alihi salatu sam. Sutra će biti predvodnik uleme na sudnjem danu. Muaz ibn Džebel, kojeg je Allahu poslanik alihi salatu sam poslao u Jemen kao daju i kadiju pred samu svoju smrt, ili tako? I ispratio ga je Allahov poslanik alihi salatu wasalam i rekao: Muaze, možda kada se vratiš nećeš me zateći živa. Možda ćeš proći pored ovog moga mesčida, nećeš me zateći u njemu. I tako je bilo. Muaz ibn Džebel na samrti rekao je riječi: Allahu moj, ja sam se doista tokom svoga života tebe bojao, sada ti se nadam. Tokom cijelog svoga života nastojao sam da se tebe bojim. Sada ti se nadam. Nadam se tvome oprostu, tvoje milosti. Ti dobro, gospodaru moj, znaš da ja ne žalim što ostavljam dunjaluk, ne žalim za rijekama, za stablima, za drvećama, za uživanjem na dunjaluku, već žalim, šta je rekao, žalim zbog popodnevne žeđi u dugim ljetnim danima dok sam postio. Žalim za onom žeđu koju sam osjećao u ljetnim danima kada sam postio. I žalim za hladnoćom u dugim zimskim noćima kada sam bio na kijamu, kada sam klanjao noćni namaz. I žalim za ulemom, za učenim ljudima s kojima sam se družio i miješao na halkama znanja. Muaz ibn Džebel. Bilal ibn Rabah, radijallahu ta'ala, također jedan od posebnih ashaba, kada mu se prikučila smrt, pa je njegova supruga vidjela da je kraj, rekla je: o žalosti moja, šta me snalazi? Pa je rekao Bilal: ne, ja kažem, o dragosti moja, gaden elqa el ahibbe Muhammeden wa hizbe, sutra ću sresti svoje voljene prijatelje Muhammeda i njegove sljedbenike. Harun al-Rashid, rahimehullahu ta'ala, za svoga života sebi odabrao ćefine, pripremio ćefine. Pa kada su mu bili zadnji trenuci, pored njega su bili postavljeni ti ćefini, opipao je svojom rukom, zatim pogledao u ćefine, nakon toga rekao: ma gna anni malije, heleke anni sultanije. Moj imetak ništa mi ne koristi sada. Nema više moje snage. Odlazim, umirim. A poznato nam je dobro šta su bili i kakvi su bili tokom cijelog svoga života. Abdul Melik ibn Marwan, rahimahullahu ta'ala, na umrlu, kada je umirao, upitali su ga: kako se osjećaš, što doživljavaš? Kaže: osjećam ono o čemu govori Allah subhanahu wa ta'ala kada kaže: وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَ كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Dolazite nam pojedinačno upravo onako kako su vas i stvarali. Umirete, dolazite nam jedan po jedan, onako kako su vas i stvarali. Pripremali su se za ove trenutke. Pogledajte, bili su svjesni koliko se mi pripremamo, koliko mi obračunavamo se. Ovo ćemo svi doživjeti, bez izuzetka, sve jedan od nas. I nema više popravnog, braća. Smrt je teška, a ono što dolazi nakon smrti je još teže. Zato, dakle, trebamo truditi se, pripremati se da nam ta smrt bude laka, da doživijemo lijepu smrt, da imamo lijepu završicu na dunjalku. Ko umre na dobru, umre u lijepom dijelu, u dobrom dijelu, Allah će ga proživiti na tom dijelu, je li tako poznato? Koliko se doista pripremam, koliko razmišljam? A to je jedna od najvećih istina. Prošli puta sam također rekao, najveća istina koju svi potvrđujemo, ali rijetki su koji se pripremaju za nju. Naši ispravni prethodnici, Selefu Salih, ponudili su svijetle primjere kako se pripremati. Kako su se oni pripremali za smrt i ono što dolazi poslije smrti. Koliko su se pripremali za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Koliko mi priželjkujemo susret sa Allahom. Zar nije došlo u hadisu Kudziju da je rekao Allah dželle veala: ko bude priželjkivao susret sa mnom, i ja priželjkujem susret s njim. Ko bude volio susret sa mnom, priželjkivao, iščekivao, ja iščekujem susret s njim. Koliko žudimo za Allahom subhanahu wa ta'ala. Spominju se četiri kategorije, malo da. Četiri kategorije ljudi kada je riječ o žudnji za Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa ima onih koji niti vole Allaha, niti žude za Allahom. Nevjernici. Niti vole Allaha, niti žude za Allahom. Ima ih koji vole Allaha, ali ne žude za Allahom. Vole Allaha, ali ne žude za Allahom. To su
džahili, neznalice, muslimani, ali nemaju znanja. Toliko da rade, da se takmiče, da priželjkuju susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Ima ih koji vole Allaha i žude za Allahom. To je treći stepen. Ima još jedan četvrti stepen. Koji je četvrti stepen? Koji vole Allaha, žude za Allahom, i Allah njih vole. Isto je, to je sa drugom, i sa trećim kategorijom to je. Dakle, oni koji niti vole Allaha, niti žude za Allahom. Oni koji vole Allaha, ali ne žude za Allahom. Oni koji vole Allaha i žude za Allahom. Ima još četvrti stepen. Zar ima i četvrti stepen? Ha? Sve je to u ovoj trećoj kategoriji. Ali ima četvrta kategorija posebno. Oni koji vole Allaha, žude za Allahom i žude za susretom, što prije sa Allahom. Ova treća kategorija jeste vole Allaha i žude sa Allahom, ali kad bi rekao, sada umreš, rekao je, čekaj još malo. To još malo upražnjuje. Ne, četvrta kategorija, vole Allaha, žude za Allahom i žude što prije da se susretnu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Mi smo možda na onoj drugoj. Jel tako, volimo Allaha, pitanje je koliko žudimo. Naša praksa pokazuje koliko žudimo za Allahom. Oni, naši prethodnici, dali su nam svijetle primjere kako žuriti i žudjeti za Allahom subhanahu wa ta'ala, pripremati se za susret s njim. To njihovo pripremanje za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala, za susret sa smrću i ono što dolazi nakon smrti, nije se zadržavalo na pukim riječima kao što je to kod većine danas muslimana. Da nema, dakle, nikakvog udjela u srcu. Ne, kod njih je to bilo čvrsto u srcu i na jeziku i u djelima. Ha, kao što je poznato, vjerovanje ehli sunneta val džemata. Vjerovanje Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, ashaba, i nakon njih, i mi težimo da budemo takvi. Vjerovanje jeste ubjeđenje srcem, potvrda jezikom i rad organima, rad tijela. Bez ovog troga nema imana. Bez ovog troga nema imana. Danas, dakle, imamo svakakva tumačenja. Pa ima ih koji izdvajaju i kažu dovoljno je čovjeku, ha, da samo spozna Allaha, da zna za Allaha, džahmije. Kažu samo da zna za Allaha, pa po njima je Iblis vjernik. Po njima je Faraon vjernik. Iblis je znao za Allaha i Faraon kad se počeo gušiti rekao ja vjerujem u samog Boga. Ima ih koji kažu dovoljno je da čovjek kaže samo da je vjernik. I on je vjernik. Ha? Just kod njih. Da čovjek kaže ja sam vjernik i smatraju ga vjernikom. Kula bije. Ima ih koji kažu dovoljno da čovjek vjeruje u srcu i da pokaže to na svome jeziku, ne mora svojim djelima. Ima ih oni koji kažu dovoljno je samo da bude ubijeđen u srcu. Jeli? Kao što je većine, kod većine danas na našim prostorima takvo tumačenje islama. Ashabi nisu bili takvi. Njihov iman je bio čvrst u njihovim srcima, na jeziku i u djelima. Kada bi vidio sve jednog od njih, mogao bi na njima u njihovom životu da pročitaš riječi Allaha jalla wala wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. Ja žurim tebi, gospodar moj, da bi ti bio zadovoljan. Kao što je rekao Musa alejhi salatu vesselam kada je požurio do Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve jedan od njih žurio je. Nisu ostavili ni jedno dobro djelo, a da se nisu takmičili u njemu. Ne da ga nisu činili, već da se nisu takmičili u njemu. Između se. Ko će biti prvi? As-sabiqun as-sabiqun. Prvi je uvijek prvi. Oni su bili takvi. Takmičili su se ko će od njih prvi da čini to djelo. Nisu ostavili ni jedno zlo. Nisu znali ni za jedno zlo, a da nisu upozoravali na njega. Da nisu upozoravali na njega. Sve su to činili zbog riječi Allaha jalla wala wasariu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha samavatu wal ardu uiddat lil muttaqin. I požurite ka oprostu svoga gospodara i džennetu koji je prostran, koliko su prostrana nebesa i zemlja, koji je pripremljen za bogobojazni. Dobro su znali. I mi znamo brojne ove šerijatske tekstove. Ali pitanje je koliko smo ubijeđeni. Oni su bili ubijeđeni. I nastojali su sve te šerijatske tekstove da primijene u svome životu. Znali su, bili su ubijeđeni u riječi Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, igtenim hamsen qabla hams. Iskoristi petero, pet stvari prije nego li zasigurno dođe drugih petero. Iskoristi petero prije nego li zasigurno dođe drugih petero. Hayateke qabla mautik. Iskoristi svoj život prije svoje smrti. Svi ćemo umriti. Koliko iskorištavamo svoj život? Osihateke qabla maradik. Iskoristi svoje zdravlje prije svoje bolesti. Prije ili kasnije
obolit ćemo. Wa shababaka qabla haramik, iskoristi svoju mladost prije svoje starosti. Iskoristi svoje slobodno vrijeme prije svoje zauzetosti. Iskoristi svoje bogatstvo prije svoga siromaštva. Nisu ostavljali ni jedno dobro djelo, a da nisu takmičili se u njemu. Niti su ostavljali i jedno loše djelo, da nisu upozoravali na njega. Koliko mi upozoravamo jedni druge na loša djela? Koliko postičemo jedni druge na dobra djela? A znajmo dobro, braćo, da helak, uništenje prethodnih naroda bio je upravo ovdje, kada su zapostavljali naređivanje dobra i zabranjivanje zla. Kada su zapostavili instituciju naređivanja dobra, preporučivanja dobra, savjetovanja dobra i ostavljanja, jeli, zla. Čitajte prethodni narodi zbog čega su uništeni. O prethodni narodi zbog čega su uništeni. Upravo zbog ovoga. I imamo tako jasan primjer u hadisu Allahov poslanika alihi salatu sam, kada kaže primjer onih koji praktikuju vjeru, koji čuvaju Allahove granice, dakle praktikuju vjeru, i onih koji narušavaju Allahove granice, dakle ne praktikuju vjeru, je poput primjera naroda koji se ukrca na lađu i zaplovi morem. Pa su jedni, oni koji praktikuju vjeru, koji čuvaju Allahovu granicu, gore su na palubi, gornji vjernici. A oni koji ne praktikuju vjeru su dole, u brodu. Pa kada god ovi odozdu ožednu, idu gore onima i traže vodu. Da bi na kraju rekli, pa što moramo stalno ići gore njima? Što ne bismo sebi provrtili u dnu da nam dolazi voda kad god hoćemo? Pa kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, da ovi gore, dakle vjernici, puste nevjernicima ili lošim ljudima da rade što god hoće, svi bi bili uništeni. E tako i oni koji praktikuju vjeru, ako puste druge koji ne praktikuju vjeru da rade što god hoće, svi ćemo biti uništeni. Što naš narod kaže, u suho i sirovo gori. U suho i sirovo gori. Koliko dakle, ova institucija je živa među nama. A čitajte, ajete u suri Alu Imran, Ali Imran u suri Al-Ma'ide, Allah subhanahu wa ta'ala naređivanje na dobro, odvraćanje od zla, u suri Ali Imran spominje prije imana. U suri Al-Ma'ide spominje prije namaza i izdvajanje zekata. Naređivanje na dobro i odvraćanje od zla je bitna institucija i mora da postoji kod nas. Kada ona nestane, kada se zapostavi, očekujmo uništenje, propast. Naši ispravni prethodnici pripremali su se za smrt i ono što dolazi nakon nje, tako što su uvijek davali prednost ahiretskim djelima nad svojim dunjalučkim potrebama. Uvijek. Nisu se nimalo dvoumili. Pogledajte samo koliko su se natjecali u dobrim djelima koja su posebno teška na vagi. Biće teška na vagi na sudnjem danu. Poznato vam je natjecanje između Ebu Bekra i Omera. Vas da su se natjecali. Između Ebu Bekra i Omera radijallahu ta'ala. Pa dolazi u jednoj bitci, Omer pred jednu bitku donosi pola svoga imetka. Kaže, Omere, šta si ostavio kod kuće? Kaže, pola. Ovoliko koliko sam donio, toliko sam ostavio. Dolazi Ebu Bekr. Ebu Bekre, šta si ostavio kod kuće? Allaha i njegovog poslanika. Nisam ništa od imetka ostavio. Sve sam donio. Kaže, nikad ga neću preteći. Poznato je slučaj i one starice, je li tako? Ebu Bekr radijallahu ta'ala, kada je svaki dan, svako jutro obilazio staricu. I Omeru to zapelo. O, Ebu Bekr ne radi svašta. Sigurno radi dobra djela. Idem da provjerim šta to radi. Svako jutro posle sabaha odlazi u neku kućicu. I nakon što je Ebu Bekr izašao, ulazi Omer kad tamo zatiče staricu. I zatiče hranu koju je Ebu Bekr radijallahu ta'ala donio njoj, pospremio kuću. Kada je Ebu Bekr postao halifa, kaže Omer, neće više Ebu Bekr imati vremena za jednu staricu. Sad je on preuzeo brige muslimana, natovario, on se mora brinuti o tolikim muslimanima. Nema više on vremena za staricu. Pa je požurio prvo jutro nakon što je Ebu Bekr postao halif. Došao kod starice nakon sabaha kad hrana čeka na stolu. I sve pospremljeno. Kod sad ovo, kaže onaj mladić koji je svo vrijeme do sada dolazio posle sabaha, sada je došao prije sabaha. Kaže, nikad ga neću preteći. Uvijek su davali prednost ahiretu. Uvijek davali prednost. I znajmo dobro, ono što učinimo za ahiretu, učinili smo za sebe, za svoje dobro. Ono što šaljemo, je li tako? Allah dželle ve ala kaže u suri Al-Hašr, Ja juhalladine amenu taqullah, wal tenzur nefsum ma qaddemet ligat. O vjernici, bojte se Allaha i neka svaka duša gleda šta šalje za sutra. Kad deme i kad dimo je slati, između ostalog. Takdim, slati, šta svaka duša šalje za sutra.
Oni su dobro znali za riječi Allaha dželle vala. Men kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u limen nurid. Ko bude želio nešto od ovog dunjalka, mi ćemo dati onome kome hoćemo, koliko hoćemo. Međutim, na ahiretu pripremit ćemo mu džahnem, u kome će biti ponižen i osramoćen. A onaj koji bude želio ahiret, omen kane yuridul ahira, wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, fa ulaika kane sa'yuhum mashkura. Onaj koji bude priželjkivao ahiret i trudio se za njega, zalagao se za njega i bio vjernik, njegov trud će biti hvali doste. Često su ponavljali sebi riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, čija briga bude ahiret, čija glavna briga bude ahiret, Allah će mu dati bogatstvo u njegovom srcu. I čovjek je bogat, čovjek je imućan, onaj koji je bogat u svojoj duši, ne onaj koji ima u svojim rukama i metka. Učinit će ga smirenim i dunjaluk će mu doći ponizno. A čija glavna briga bude dunjaluk, Allah će dati mu siromaštvo pred njegovim očima i učinit će ga rastrešenim, nemirnim, zato što nikad nije zadovoljan i neće mu od dunjaluka doći osim ono što mu je propisano. Vahb ibn Munabih, rahimahullahu ta'ala, pripovijeda, pa kaže, Nuh alihi salatu wasalam je ostao među svojim narodom, pozivao ih 950 godina, ali tako, poznato nam, 1000 godina manje 50, a nije imao svoje kući. Bio podstanar, plaćao kiriju. Allahov najbolji rob u to vrijeme. Pa su mu govorili, eto kada bi sebi kupio kuću ili napravio kuću, eto imaš nešto malo i sljedbenika, pomoćete. On bi govorio, emutu el jelm em gadim. Danas ću umreti ili sutra. Danas ću umreti ili sutra. Što će mi kuća? Danas ću umreti ili sutra. Svaki dan bi tako ponavljao. Dok nije umro, bez da ima u svoju vlastitu kuću. Jer je dobro znao, ili šta znači, odati se mnogo dunjalku. Malik ibn Dinar, rahimahullahu ta'ala, rekao zlatne riječi, da se mogu ispisati zlatom, trebalo bi. Možda su neki čuli već za njih. Kaže Malik ibn Dinar, ko zaprosi dunjaluk? Mladići znaju dobro, ha? Kad hoće da traže djevojku, pa traže i traže i traže i traže, ha? I kada nađu da im je da dođu do te jeli, osobe, da žive s takvom osobom. E isto tako, ko toliko žudi za dunjalkom, i žudi, i žudi, i žudi, i nađe ga, otvore mu se svi putevi dunjalka, kaže, ko zaprosi dunjaluk, dunjaluk će tražiti od njega cijelu njegovu vjeru. Neće se zadovoljiti osim da mu uzme cijelu njegovu vjeru. Ko bude žudio za dunjalkom i htio da mu se otvore vrata dunjaluka, da ima, dunjaluk se neće zadovoljiti, dobro, daću ti se, ali da mi dadneš cijelu svoju vjeru. Ali da mi dadneš cijelu svoju vjeru. Također, prenosi se od naših ispravnih prethodnika, od Ibrahima ibn Edhema, da je rekao, na našim srcima nalaze se tri prekrivača. Na našim srcima nalaze se tri prekrivača. I neće čovjek biti pravi vjernik, neće biti ubijeđen, sve dok te prekrivače ne skloni sa svoga srca. Kaže, prvi prekrivač, žudnja za onim što imamo u svojim rukama. Žudimo za onim, da ostane to što je god moguće više pri nama. Zatim, žaljenje za onim što nas prođe od imetka, zlatna prilika, nismo, a mogli smo da dobijemo, da zaradimo toliko i toliko, jeli, ljetni period, dolazi se sa strana, može se dobro zaraditi, zlatna prilika, koliko za dobrim dijelima ovako žalimo. I treće, kaže, zadovoljstvo hvalom. Kada se hvališ, zadovoljan, raste. Kaže, neće čovjek biti pravi vjernik dok ovo troje ne otklone od sebe. Jer, kaže, onaj koji bude žudio za dunjalkom, ono što ima za dunjalkom, nastojao da to očuva u svojim rukama, onda će dati sve za to. Žrtvovat će sve za to. Zatim, onaj koji bude žalio za onim što ga prođe od dunjalka, bit će srdit. Kad mu još ti spomineš, pa još me prošlo, još me ti napominješ na to. Srdit, a kaže onaj koji bude srdit, ko se rasrdi, na kraju će biti kažnjen. I kaže onaj koji se bude divio hvali, koji se bude hvalisao ili budu ga drugi hvalili, on se divio tome, taj će biti umišljen. A onaj koji bude umišljen, njegova djela će biti, dobra djela će biti poništena.
kako je došlo u govoru drugih naših prethodnika, da je li umišljenost sagorijeva dobra djela kao što vatra sagorijeva drva. Dakle, takvi su bili. Davali su prednost ahiretskim djelima nad svojim dunjaluškim potrebama. Čuli ste Nuha, alihi salatu wasalam. I pored svega toga, strahovali su za svoja dobra djela. Bojali su se da sa tim svojim dobrim djelima ne mogu stati pred Allaha subhanahu wa ta'ala sutra na sudnjem danu. Mi niti imamo dobrih djela, a nekako na drugoj strani smo sigurni. Ja mogu sa ovakvim današnjim muslimanima izaći pred Allaha, je li tako? Bilo je takvih izjava. A pogledajte kako su danas muslimani. Pogledajte kako su mi, prije svega, da ne idemo i da ne govorimo o drugima. Mi treba da svoju avliju metemo. Nemojte zaboraviti riječi imama Malika iz Medine. Ovo trebate pamtiti i ovo će stalno ponavljati. Rekao je imam Malik, imam Medine. Zapamtio sam ljude u Medini koji nisu imali mahana, nisu imali manjkavosti, pa su se pozabavili tuđim mahanama, pa su postali poznati po svojim mahanama. Zapamtio sam ljude u Medini koji nisu bili manjkavi, nisu imali mahana pri sebi, nije se upozoravalo na njih, nije se upiralo prstom, pazi se taj, takav i takav, kod sebe ima to i to. Bili su čisti od toga, ali su se pozabavili tuđim mahanama, pa su i oni postali poznati. I kaže, zapamtio sam druge. Zapamtio sam ljude koji su bili poznati po svojim mahanama. Imali su kod sebe mahana, ali se nisu pozabavili tuđim, već svojim mahanama. Pa su prestali biti poznati po mahanama. Zato, dakle, zapitajmo sebe. Koliko strahujemo za svoj završetak? I kamo sreće da je to završetak? Jer to je samo završetak na dunjalku, ali nastavak i nakon toga vječnost na ahiretu. Da li u dobro ili u zlo? Kažem milion puta da Allah nije zabranio da čovjek gubi nadu, njegovu milost, čovjek bi davno izgubio nadu Allahu milost. Kada čita ovim prethodnicima kakvi su imali dijela i koliko su se bojali za sebe, kada mi pogledamo sebe, kakvi imamo dijela? Šta mi to radimo? Za sebe, a kamo li za Allahovu vjeru? Koliko radimo na Allahovu vjeru? Oni su se bojali. Sve jedan od njih pred svojim očima imao je riječi Allaha jalla wala wa nadau al-mawazin al-qista li-yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. I mi ćemo na sudnjem danu postaviti pravedne terezije. Nikome se neće učiniti nikoliko je trunka nepravde. Ako bude uradio koliko je zehra, koliko je trunka, doći će se s tim. Dobro ili zlo? Stavit će se na mizan. Wa kafa bina hasibin. Dosta je to što ćemo mi obračunavati. Na drugoj strani, kada bi počinili grijeh, odmah bi žurili Allahu subhanahu wa ta'ala da se pokaju. Odmah. Nisu se umišljali svojim dobrim djelima, naprotiv, bojali su se da im ta dobra djela mnogo ne mogu koristiti. Kada bi počinili grijeh, odmah bi žurili. Pa je rekao Sufjan ibn Ujejne, rahimahullahu ta'ala, kada je bio upitan šta je znak taubeten nasuha, ispravne taube. Primljene teube, iskrene teube. Šta je znak? Pa je rekao, četiri su znaka. Četiri su znaka iskrene teube. Da se čovjek iskreno pokajao Allahu subhanahu wa ta'ala i da je iskreni pokajnik, da se iskreno vraća Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže, malobrojnost dunjaluka. Malobrojnost dunjaluka. Zatim, kaže, veliko pripremanje za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Nastojanje da se čovjek približi Allahu subhanahu wa ta'ala, jeli, i sutra da sretni svoga gospodara, jeli Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan s njim. I kaže, smatranje toga sitnim i manjkavim, što god učine od dobrih dijela, a smatrali su da čovjek, onaj koji se iskreno kaje Allahu subhanahu wa ta'ala i koji se iskreno vraća Allahu subhanahu wa ta'ala, da što je god moguće više čini dobrih dijela, ali opet da ih smatra sitnim, malim, manjkavim. I kaže, preziranje svoje duše. Dakle, malobrojnost dunjaluka, žurenje sa činjenjem dobrih dijela, smatranje tih dijela malim, manjkavim, sitnim i preziranje svoje duše. Da se čovjek ne umisli, već dakle da prezire svoju dušu. Bojali su se rija'a, pretvaranja. Poznate su vam riječi Ebu Hureyre radijallahu ta'ala, kada bi ga čuli, kako se utječe Allahu subhanahu wa ta'ala od rija'a. Govorili su, zar ti ashab Allahovog poslanika alihi salatu sam, i to poseban ashab, čuvar sunneta Allahovog poslanika alihi salatu sam, preneo je koliko hadisa? Koliko je preneo Ebu Hurere?
Jer Ebu Hurajra najviše prenio hadisa. Ovi mlađi bi to trebali da znaju koji uče. Prenio je 5374 hadisa, kako se spominje, u njegovoj biografiji. I dakle, on je bio ashab koji je najviše prenio, jeli, šefevijen, pamćenjem. Dok Abdullah ibn Amr ibn al-As, koji je pisao hadise Allahovog poslanika, alihi salam, zbog toga što je pisao, prenio je više od njega. Dakle, zabilježeni hadisa od Allahovog poslanika, alihi salam. Pa kada bi čuli Ebu Hureru da se boji i da se Allahu subhanahu wa ta'ala utječe od rija, rekli bi, zar ti, ashab Allahovog poslanika, alihi salatu sam, zar ti da se bojiš rija? Pa je rekao, vajhakum, teško li se vama sve dok sam živ, nisam siguran od šeitana. Sve dok je čovjek živ, ne smije biti siguran od šeitana. I spominjao sam ovdje i Allahova knjiga puna je tih primjera. I sunnet Allahovog poslanika, alihi salatu. Čuli ste za hadis kod imama muslima, čovjeka koji je bio pisar objavi. Pisao ajete koji su objavljivani. Naučio sure El Bekare i Alu Imran iz plemenitih usta Allahovog poslanika, alihi salatu. Zatim se odmetnuo. Ko može biti siguran za sebe? Ibrahim alihi salatu sam zar nije govorio وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَنَّعْبُدَ الْأَصْنَامُ sačuvaj gospodaru mene i moje sinove, moje potomstvo od toga da obožavamo kipove. A bio je otac tevhida. Bio je vjernik, primjer tevhida kako Allaha dželle vala obožavati i svi vjerovjesnici slijedili su njega. Ali opet boji se za sebe. Takvi su bili ashabi. Kaže Abdurrahman ibn Abi Mulejke, zapamtio sam 30 ashaba, doživio sam 30 ashaba, sve jedan od njih bojao se za sebe rija'a. Pa je bilo ih koji su činili djela, niko od drugih ljudi nije znao za ta njihova dobra djela. Čak njihova supruga, njihova djeca nisu znala za ta dobra djela. Znali bi godinama i godinama, desetine godina postiti dobrovoljni post, svaki dan, ili svaki drugi dan, a da njihova porodica nije znala za to. Odlazio bi u džamiju na sabah i iz džamije bi odlazio na posao. Vraćao bi se sa posla u džamiju na akšam, s akšamom bi se vraćao u kući. Žena bi mu pripremila, on bi ujutro jeo, prije nego bi otišao na sabah, jeo bi i ponio zavežljaj hrane toku dana da jede. I on bi tu hranu podijelio siromasima. Zatim bi dolazio akšam, klanjao akšam, vratio se kući večerom. I tako 40 godina. 40 godina. Skrivali su svoja djela. Koliko mi skrivamo? Ibrahime Tejmi, Rahime, kod nas diplome na jednom zidu, na drugom zidu. Ja sam još to i to, postigao sam to i to. I slično, pamtim toliko i toliko. Ibrahime Tejmi, Rahime, Allahu Teala kaže, El Mohlis, iskren jeste onaj koji skriva svoja dobra djela, isto kao što skriva svoja loša djela. Iskren rob jeste onaj koji skriva svoja dobra djela isto kao što skriva i svoja loša djela. Bojali su se za svoju manjkavost u zahvalnosti Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovim blagodatima. Bojali se da će biti manjkavi u svojoj zahvalnosti na Allahu subhanahu wa ta'ala blagodatima. Svi su se bojali loše završnice. Bez izuzetka, sve jedan. Na prvom mjestu Allahu poslanika alihi salatu wasalam. Zar nije jedna od njegovih najčešćih dova na sejdi bila Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. O Allahu moj, o ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Allahu poslanik alejhi salatu sam to učio na sejdi. Jedna od njegovih najčešćih dova je bila ta. Zar nas ne prestravi hadis inna ar-rajula la ya'malu bi amali ahli al-jannah hatta ma yakunu baynahu wa bayn hadira. فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّرْ فَيَدْخُلُهَا. Doista će čovjek činiti dijela stanovnika dženneta, sve dok između njega i dženneta ne bude koliko je lakat da uđe u džennet. Pa će početi činiti dijela stanovnika vatre i ući u vatru. Umriti i ući u vatru. Ko je siguran? Zato se dakle treba pripremati što je god moguće više. Ustrajavati u vjeri. Što je god moguće više kako bi nas, dakle, smrt zadesila na tom dobrom dijelu. Znajmo dobro da nismo stvoreni iz igre i zabave, niti smo ostavljeni na dunjaluku na kojem smo stvoreni bez obaveza. Stvoreni smo zbog veličanstvenog cilja da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Stvoreni smo da nam Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i zabranjuje. Mi smo danas u prilici da činimo mnoga djela koja
nijedno od njih nisu u prilici oni koji su već nastanili kabure da čine. Kada bi ih mogao upitati šta bi željeli, koja je njihova najveća želja, rekli bi samo jedan sahat, da se vratimo na dunjaluk. E mi smo na tom dunjaluku. Mi smo na tom dunjaluku. Dobro se čuvajmo da ne budemo od onih koje opisuje plemeniti ashab Selman al-Farisi radijallahu ta'ala kada kaže: Trojica su me začudila, a zatim rasplakala. Trojica su me začudila, a zatim rasplakala. Mu'ammilu dunja, wal mautu yatlubuh. Onaj koji se nada dunjaluku, žudi za dunjalkom, a smrt ga vreba. A smrt ga vreba. Gafil, wa lejse bi magfulin anhu. Onaj koji je nemaran, a prema njemu se nije nemarno. Nadgleda se kada će isteći njegov eđel, da mu se uzme duša. I onaj koji se grohotom smije, punim ustima, a nije siguran je li Allah zadovoljan njime ili srdit. Što se smiješ? Poznato mi je Khalid ibn Walid, da se nije nasmijao. Od kako je okupirana, je li, obećana zemlja, nije se nasmijao sve dok se ona ne vrati. I Allahov poslanik alihi salatu sam je govorio da znate ono što ja znam, malo biste se smijali, a mnogo biste plakali. Zato ne dozvolimo sebi da budemo ovakvi, da se nadamo dunjaluku i da budemo nemarni prema smrti, a smrt nas iščekuje svakog trena. Pripremajmo se za nju. Kako se pripremati? Sa ustrajnošću u vjeri. Sa ustrajnošću u vjeri. U činjenju dobrih dijela. U natjecanju u činjenju dobrih dijela. Postičimo jedni druge. Družimo se s najboljim društvom. Odaberimo sebi najbolje društvo. Ono u čijem društvu naša vjera se povećava. Naš iman se pojačava. Savjetujemo jedni druge na dobra djela, upozoravajmo jedni druge na loša djela. Samo ukoliko budemo ustrajni u Allahovoj vjeri, očekivat da nas smrt i zadesi u tom dobrom djelu. Niko od nas ne zna kada će mu smrt doći. Makar mu se desilo šta se desilo. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala u jednom od ajeta sure En-Nisa spominje zanimljiv slučaj, možda nije baš toliko za džamije, zanimljiv slučaj koji se desio. Spominje u svome tefsiru. Ne spominje se sened, Allah najbolje zna je li koliko je vjerodostan, ali eto radi Ibreta. Ibret je veliki. U to vrijeme, ranije, kad su bili robovi, jeli, jedan rob je usnio, dakle, bio je rob kod jednog čovjeka, kako će, dakle, žena od tog njegovog gazde da se porodi. Bila je trudna, 9. mjesec, treba da se porodi i rodit će curicu koja će u svome životu 100 puta učiniti blud. Nemora, zinalog. I na kraju će to biti njegova žena. On će oženiti. Gazdarica će, jeli, roditi curicu i ona kad odraste, kada bude djevojka, činit će nemora i posle će ono oženiti. I kada se rodila i rodila curicu, prije se ono porađala u kućama babica, i pošto je on bio sluga, babica zovne i kaže: donesi pupčanu vrpcu, treba presjeći, donesi nož. I on je donio nož i izbode curicu. Jer mu taj san vazda bio na umu. Uzme i probode curicu, izbode. I pobjegne. Pobjegne daleko, u neku tamo drugu zemlju. 20 godina nije ga bilo. I u toj drugoj zemlji postao imućan čovjek, trgovac. Allah mu otvorio bereket. I vratio se. Mislio da su ga zaboravili. I zaboravili su ga ljudi. Vratio se, dijeli kapom i šakom para, od svakle sipa izvire i hoće da oženi najljepšu djevojku toga mjesta. I pronađe ubrzo, jel, onaj koji ima para, odmah dobiva i prijatelje brzo. Pa je dobio prijatelje i traži od njih da mu ukažu, jel, na najljepšu djevojku. I kažu: ima jedna najljepša djevojka. I on je vidi i zaprosi i oženi se s njom. Ekremakum Allah, kad je bila prva bračna noć, vidi šal. Kaže: da se nešto dešavalo prije braka sa mnom, tebi? I se šta radila? Kaže: jesam. Koliko? 1 put, 2 put, 3 put? Allah zna više. Kaže: mi je? 100? Kaže: nije daleko.
A usnio je, zaboravio sam reći, usnio je također u tom snu. Dakle, uradit će to što će raditi, zatim će biti njegova žena, zatim će kao njegova žena, dok budu sjedili jedan put, ući pauk. I pauk će je ujesti i umrijeće od toga. Pogledajte, nije umrla od tolikih uboda nožem, umrla je od pauka. I tačno se kasnije desilo, jer je bila prelijepa žena i on prešao preko svega toga što je radila. Sada je njegova žena, on ima najljepšu ženu i slično. I kasnije dok su jedne prilike sjedili u svojoj sobi, ušao je pauk. I kaže, ti ćeš umrijeti od ovog pauka. Rekao, ona se nasmijala. Kaže, što sam sve prošla u životu? Šta mi se desilo? Pričali su, ja sad da umrem od tog pauka? Nasmijala se. I kaže, pauk došao, ujao i umrla je od toga. Niko ne zna kada i od čega će umrijeti. Allah ne bi zna koliko je vjerodostojno ovo kazivanje, ali ibret u njemu je veliki. Niko od nas ne zna, zato treba požuriti sa činjenjem brojnih dobrih djela. I ne samo, dakle, tih činjenjem brojnih dobrih djela, već u njima treba biti iskren. Iskreno ta dobra djela činiti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovaj hadis, čovjek će raditi djela stanovnika dženneta sve dok pred samu svoju smrt. Sve dok ne bude tako blizu džennetu koliko je lakat. Zatim će početi činiti djela stanovnika vatre. Jeste li čitali komentar? Kažu komentatori, to su oni koji su se pretvarali, koji nisu bili iskreni u svojim djelima. Pa pred svoju smrt mora da izađe ono što je u duši čovjeka, ono što je u njegovim prsima. Jer je došlo u hadisu, djela se vrednuju po završnici. Djela se vrednuju po završnici, zato nemoj nikoga posebno hvaliti, niti njegova djela dok ne vidiš njegovu završnicu. Djela se vrednuju po završnici. Dakle, nije samo činiti dobra djela, već mora se biti iskreno u njima. Da se ta djela čine samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Sa bogobojaznošću pripremat ćemo se. Da čovjek bude bogobojazan. Čitajte kur'anske ajete. Kur'an je pun ajeta koji govori o bogobojaznosti. Bogobojaznost je da čovjek čini ono što je Allah naredio, da ostavi ono što je Allah zabranio. Pogotovo da ostavi ono što je Allah zabranio. Nije bogobojaznost u plaču, u isposništvu i slično, već je bogobojaznost kada si u prilici da učiniš grijeh, pa ga ostaviš. Sjetiš se da te Allah dželle veala vidi. Zatim dova. Trebamo doviti Allahu subhanahu wa ta'ala što je god moguće više. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala ostavi na pravom putu. Da nas zadrži na pravom putu. I mi to često činimo u svojim namazima, jel tako? Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo. U čemu? U svemu. U svemu. Dobro, u svemu. Ali u najprečem, u čemu? U pravom putu. Kur'anski ajete, da biste razumjeli, morate kraj da vratite na početak. Morate kraj ajeta da vratite na početak. Jeste ovaj ajete kratak. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo na obožavanju samo tebe. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo za šta? Na obožavanju samo tebe. Jer to je bitno. Umriti na tevhidu. Na obožavanju Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog. Ihdina sirata al-mustaqim. Kod nas se najčešće prevodi i prevedeno je uputi nas na pravi put. Nije to. Nije to ispravno značenje. Održi nas na pravom putu. Održi nas na pravom putu. Na pravi put te može uputi svako. Uputite čovjek na Kur'an, na hadis, na halke znanja i ti ćeš saznati pravi put. Ali da te neko održi na tom pravom putu, to je samo u rukama Allaha dželle veala. Zato trebamo često učiti s razumijevanjem ove riječi. Zatim riječi iz sure Ali Imran. Rabbena la tuzil kulubena ba'de id hedejtena. Gospodaru, ne dozvoli da naša srca skrenu nakon što si ih uputio na pravi put. Zatim kaže šejh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Svaki vjernik trebao bi na seždi da uči ove tri dove. Ne bi trebao niko od nas da propusti seždu, a da ne uči ove tri dove. A jedna od njih je ja mu kalib el kulub sabit kalbi ala dinik. O ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Zatim, Allahumma inni es'eluke husnel khatime. Allahumma, ja te molim za lijepu završnicu. Allahumma inni es'eluke husnel khatime. I treća dova, Allahumma rzuqni taubatan nasuhan qabla al-maut. Allahumma moj počasti me iskrenim pokajanjem prije smrti. Allahumma moj počasti me iskrenim pokajanjem prije smrti. To su dakle tri dove koje bismo trebali učiti. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Allahumma rzuqni taubatan nasuhan qabla al-maut. Allahumma moj podari mi lijepu završnicu i Allahumma moj počasti me
počastime sa iskrenom teubom prije smrti. I svakako, kako se pripremati za lijepu završnicu, kako se pripremati za smrt i na takav način što ćemo se udaljiti od svega onoga što vodi do loše završnice. Od svih onih dijela koji vode do loše završnice, odnosno da čovjek umre, jeli na grijeh. O čemu ćemo, ako Bog da, govoriti detaljnije sljedeći put. Dakle, sve nas ovo, braćo, čeka. I nema popravnog. Svi ćemo doživjeti ove trenutke. Nećemo se moći vratiti, makoliko to budemo priželjkivali. Zato iskoristimo. Nemojte zaboraviti kako se Ibrahim Tejmi spomenuti obračunavao. Zamislio bi svoju dušu u džehennemu, zamislio bi sebe u džehennemu, kako hoda u lancima i okovima, kako pije gnojnu kapljevinu, kako se udara gvozdenim maljevima, zatim bi pitao dušu, želiš li da budeš u tome sutra? Pa bi rekla, ne, šta želiš, želim da se vratim na dunjalu pa da činim dobra djela, da se začuvam toga. Zatim bi zamislio sebe u džennetu, pa bi vidio kako hodi džennetskim bahšćama, grli džennetske žene, jede džennetsku hranu i pita svoju dušu, želiš da budeš u ovome? Kaže, ne. Što sad želiš? Kaže, želim da se vratim na dunjalu pa da radim dobra djela, da zaslužim bolje od ovoga. Kaže, pa ti jesi na dunjaluku. Ti si na dunjaluku, ti si u onome što priželjkuješ. I mi smo u tome. Možemo da radimo ono što zasigurno naša braća koja su otišla više nisu u prilici da rade. A njihova najveća želja bi bila da se mogu vratiti, da se mogu vratiti. Čuli ste kako se ashabi pripremali i šta su na samrti govorili. U bitci na Jermuku dolazi jedan od ashaba, kako spominje Ibn Kathir u svome dijelu El Bidaje wa Nihaje. Ne spominje se ime i nije bitno ime. Dolazi Ebu Ubejdi. Bitka treba da počne. I kaže Ebu Ubejdi, imaš li šta da poručiš poslaniku? Ebu Ubejdi gleda u njega. Kaže, imaš li šta da poručiš poslaniku da mu prenesem? I bio je prvi koji je preselio na Jermuku. Bio je prvi šehid na Jermuku. Toliko su se pripremali. Pa mi makar malo da krenemo. Makar malo da krenemo njihovim stopama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.